Reći ti ja kada pustiš, važi. Reći ti ja kada pustiš. Stani. Mogu li ja već od na noge da stavljam ili moram da čekam? Baci noge, sve. E, to. Znači na moj znak grabiš drške. Miša, ajde. 3, u 10 sekundi, čekaj. Ajmo na 3, 2, 1, go! Tako je, drž ga tu. Tako je, drži tu. Jednom.
4:35. Dobro si ispod pejsa za 8 krugova. Ga prečeruje sad. Tu ga drži. Još jednom, pušteni izvesna, izvuci noge. Ajmo. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Tako je, kreni 7 minuta, 30 sekundi si spred onaj 8 krugova pace.
Dalje si ispod 5, ovo izbrži. Bravo. Jel tako 10 minuta? Ajmo na post. Ide sve po planu. Face the boss. Ah, imagine.
Imaš 5 sekundi, si ispred vremena, ajde. Dva kruga, ajmo, ti si to. Sedam, osam, devet, dvadeset, dvadeset jedan, dvadeset pet.
29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 37. Možeš se predstaviti? Ispred se gore, ustane, ajde. Ne moraš kruo zostati, samo se... Ne, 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 ne